U organizaciji Aerokluba Prijedor i Vazduhoplovnih saveza Republike Srpske i Bosne i Hercegovine na aerodromu Urije Prijedor održan je dvodnevni 16. Međunarodni Petrovdanski padobranski kup Prijedor 2011. Nastupilo je 13 ekipa Republika bivše Jugoslavije, Srbije, Slovenije, Hrvatske, Crne Gore, stalni učesnici kupa Segedin iz Mađarske i prvi put ekipa iz Austrije, grada pokrajine Štajerske. Za Petrovdanski padobranski kup s pravom se može reći da poprima imidž tradicionalne vazduhoplovne sportske manifestacije s kojom se Prijedor i Potkozarje i njegovi stanovnici ponose. Kao i prethodni kupovi, i 16. se održavao pod pokroviteljstvom opštine Prijedor, Ministarstva za porodicu, omladinu i sport Vlade Republike Srpske i Ministarstva oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Na Prijedorskom Petrovdanskom padobranskom kupu u minulih 15 godina učestvovala su 652 takmičara, 170 ekipa i načinili su 6923 takmičarska skoka. Na dosadašnjim kupovima učestvovali su takmičari iz Danske, Sjeverne Irske, Mađarske, Rusije, Sjedinjenih Američkih Država, Slovenije, Hrvatske, Makedonije, Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Sve je počelo 9. jula 1996. godine, kada je na prvom kupu učestvovalo 7 ekipa i 35 takmičara. Poslije 298 skokova najbolja je bila ekipa Aerokluba Beograd. Od tada mnogi rado dolaze u Prijedor, na aerodrom Urije i omiljeni Petrovdanski padobranski kup, a među njima i svjetska legenda Viktor Kupljenik. Veoma sam zadovoljan da mogu učestvati u tom radu, jer za Prijedor me veže emotivne uspomene iz vremena dok sam živio ovdje, u Banja Luci i tako dalje. A Prijedor je tradicionalan, dobar domaćin, dočeka goste otvorenog srca, a to se događa i danas. Kao i svake godine imamo dve grupe takmičara. Imamo takmičare više kvalitete i takmičare niže kranga. A više kvaliteta će između sebe da izbaci pobjednika, ko će biti malo sretni, vešti. Dok ovi drugima, to je u fazi procesu trenaže, sticanja iskustva, koji tek treba da postigne rezultate. Ranko Seferović je prije 40 godina načinio prvi padobranski skok, a rukovodilac je skokova svih kupova. Jeste, meni ova godina pada 40 godina mog skakanja i mog boravka u padobranstvu. Tako da imam ogromno iskustvo i poslije ovog postajem padobranac penzioner. Uglavnom, najdraže mi je što sam obučio dosta učenika koji su nastavili poslije, ima dosta među ovim takmičarima mojih učenika, koji su nastavili poslije da skaču i da imaju dobre rezultate. U vazduhu sam proveo preko 150 sati u slobodnom padu. To je sad najnoviji sistem bodovanja u padobranstvu. Inače imam dug nastavnički staž i oko 6.500 skokova. I posle svih dešavanja u Bosni ipak ljudi dolaze, a to je taj šarm baš Prijedorčana, a i posebnost padobranskog sporta. Evo, kao prvo, iz ovih 16 godina je danas izveden 7.000 skok za ovih 16 kupova. Davne 96. smo krenuli u ovu akciju i ovo nam je omogućilo kompletne treninge ekipe i nastupe na ostalim takmičenjima. Ove godine imamo još takmičenja u Mađarskoj, u Ptuju, Kikindi, pred Evropsko prvenstvo koje se održava u Kikindi krajem augusta. Tu nastupa reprezentacija, a članovi Aerokluba Prijedor su otprilike i reprezentacija Bosne i Hercegovine. Mi ovdje dolazimo skoro svake godine na takmičenje. Ja sam lično dolazio malo trenera svako u jednoj ili drugoj ekipi. Uvijek je bilo takmičenje na nivou i rezultati su dobri, i organizacija takmičenja, a i onaj deo između takmičenja, znači druženje i tako. Konkurencija ove godine čini mi se najjača do sada, znači organizator je uspio da dovede ovdje vrlo jake ekipe i bit će žestoka borba sve do zadnjeg skoka. Sportski duh vlada, nadam se da ću ja kao jedan od starijih članova još puno godina otprilike učestvovati na ovome. Evo, sad sam upravo napravila drugi skok. Prošao je prilično dobro, iako naravno može i bolje, ali do kraja još 6 skokova, tako da ima vremena i za popraviti rezultate i za pokvaritne. 16. Petrovdanski padobranski kup Prijedor 2011. prije svečanog otvaranja dobio je i svoj mali rekord. Slobodanu Terziću iz ekipe Grifon protiv terorističke jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije posrećilo se da načini 7.000 skok.
Tako se izgleda neka sreća namerila na mene, tako da sam ja bio taj padobranac koji je napravio jubilarni 7000 skok na ovom takmičenju. Nije mi toliko bitna ni ta nagrada, nego mi je drago ovako, zato što izuzetno volim ovo takmičenje. Učestvovao sam na tih 14 od ovih 16 i uvijek sam se lepo osjećao i izuzetno mi je lepo i drago što mogu da dođemo da vidim svoje stare prijatelje i da se takmičimo, i uvijek volimo ovu atmosferu sportsku i sve, tako da mi je to nekako posebno priznanje. Pred Prijedorski padobranski kup najavljeno je da će isti zvanično otvoriti Aleksandar Džombić, predsjednik Vlade Republike Srpske. Otvaranje je uslovio time što je insistirao da skoči padobranom i letom sa 1200 metara pogodi padobransku nulu veličine 2 cm. Na naše znatiželjno pitanje da li će uspjeti da premijera nagovori da skoči padobranom, direktor kupa general Milovanović je rekao: ja ću pokušati da mu zabranim da skoči. Međutim, on je tvrdoglav, sad sam čuo da malo popušta. Pa ćemo vidjeti sad kad dođe, ipak da ne skače. Ako bude skakao, skakat će isključivo u dublu, kako se to zove. Pa evo, vidite da i premijeru može neko nešto da zabrani, odnosno da ne dozvoli, a pritom da nije predsjednik Republike. General mi je zabranio danas da skačem, a i moja supruga. Čin svečanog otvaranja kupa uslijedio je nakon dvije serije takmičarskih skokova. Prilikom ceremonije otvaranja u ime domaćina obratio se Marko Pavić, predsjednik 16-članog organizacionog odbora Petrovdanskog padobranskog kupa. Ovo je tradicionalna manifestacija i svi ovi takmičari su promoteri na kraju Prijedora i Republike Srpske. Ja se nadam da će i ovo takmičenje kao i do sada proteći u najboljem redu, da će takmičari ponijeti lijepe uspomene iz Prijedora, da će biti zadovoljni sa gostoprimstvom, a na njima je da postignu rezultat. Uspješna organizacija, vidi se da je 16 godina već traje, dolazimo, imamo iz više zemalja svijeta, iz regiona takmičare. Već drugu godinu je kup uvršten u međunarodni kalendar kupova, što dokazuje kvalitet. Veoma kvalitetna sportska manifestacija koja doprinosi promociji grada Prijedora i Republike Srpske, dokazuje da smo mi jedno otvoreno društvo i otvoren grad Prijedor, da dijelimo iste vrijednosti sa razvijenim i demokratskim društvima. Prvog takmičarskog dana načinjeno je 6 serija skokova. U ekipnoj i pojedinačnoj konkurenciji Prijedorskog padobranskog kupa bilo je zanimljivo i neizvjesno. Posljednjeg takmičarskog dana ekipni poredak je određen nakon serije 7. i 8. skoka, te polufinalnih i finalnih skokova kada je određen i konačan poredak. Treću titulu pojedinačnog pobjednika osvojio je Aleksandar Ćuš iz ekipe Ptuj sa odličnih 7 negativnih poena iz 10 skokova. Nisam očekivao da će biti tako dobar, jer rezultati ove godine, moje rezultate, nisu bili baš najbolje. Na prijašnje dvije tekme svjetskog kupa skakao sam loše, ali sad smo dobili avion iz revizije, tako da smo malo trenirali i odmah se poznaje na rezultatu, tako da i sam sam iznenađen na dobrom rezultatu. Drugi je bio prošlogodišnji pobjednik Mađar Laszlo Orsi sa negativnih 13 cm. Treće mjesto je pripalo Peteru Balti iz Ptuja, koji je imao 16 negativnih centimetara. Četvrto i peto mjesto osvojili su domaći padobranci Ivan Lajić i Nenad Martinović. Sa osvojenih 156 negativnih poena prvo mjesto ekipno osvojio je tim Grifon protiv terorističke jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije. Drago nam je da smo ove godine osvojili prvo mjesto. Razlika nije bila neka velika, tako da i vaša ekipa iz Prijedora bila fantastična, međutim nijanse su odlučile za prvo mjesto. S bodom manje od pobjednika kupa je ekipa Aerokluba Ptuj iz Slovenije, a treće mjesto su osvojili prošlogodišnji pobjednici kupa Aeroklub Prijedor sa 162 negativna poena. Ivan Lajić, Boban Ivetić, Nenad Martinović, Siniša Vujaković i Draško Lajić nisu uspjeli osvojiti petu titulu pobjednika kupa. Mi nismo zadovoljni. U sportu su uvijek nezahvalne prognoze i niko od nas nije tvrdio da će odbraniti titulu. Međutim, imaš moralnu obavezu kada osvojiš na svom terenu titulu ekipnog pobjednika da je odbraniš. Ove godine smo napravili prilično bijedne pripreme, koliko sam ja mogao da izbrojim nekih 15 skokova, računali smo s nekih 40, to je prvo. Drugo,
u oslabljenom smo sastavu, bez obzira što Boban Ivetić napreduje, što je sve bolji padobranac, on još uvijek nema rutinu koju ima Dado Nožinić, koji nam fali, koji je još uvijek u Iraku i ne skače više. To je drugi razlog. Treći razlog, skakali smo loše. Ja to ne umijem da objasnim. Niko od nas nije skakao u skladu sa svojim mogućnostima, pa čak i Lajić i Martinović koji su ušli u polufinale i finale. Dakle, u najkraćem to je razlog, ali takav je spot. Kod žena najuspješnija učesnica kupa bila je Ina Muharemović iz Rijeke. Drugo mjesto je pripalo Svetlani Simić iz tima Naša krila Paraćin, dok je treća bila Austrijanka Angelika Hus, a četvrta Petra Kunovac iz ekipe Kroacija. U konkurenciji veterana pobjednik je Ljubiša Naumović, ekipa Naša krila Paraćin. Drugi Miodrag Minić iz Crne Gore, treći Radoslav Korać, član pobjedničke ekipe Grifon. Najuspješniji junior bio je Marko Veselić iz Ptuja, drugi Stevan Miletić, Naša krila Paraćin i treći Rade Jungić, Banja Luka. Direktor kupa, general Manojlo Milovanović, uspješnim je ocijenio manifestaciju i najavio naredni kup. Zbog toga što je iduća godina jubilarna godina za vazduhoplovstvo, 70 godina, i ovaj klub obilježava 60. godišnjicu svog postojanja. Tako da imamo dvostruko slavlje iduće godine, što nas obavezuje da 17. kup pripremimo i bolje i šire. Ovaj kup dobio je status svjetskog kupa, svjetskog takmičenja, zato što je učestvovalo više od 4 nacije, učestvovalo je 6 nacija. Moja ideja je i želja da bi se iduće godine napravili bar atraktivni skokovi na Ostrvo, na Sani. To bi bilo nešto izvanredno, kao i turistička promocija. No o tom potom, još je rano da govorimo o tom. Za iduću godinu se planira takmičenje, planiraju se proslave posvećane 70. godišnjici prve partizanske avijacije, planira se obnova spomenika ovdje, a isto tako nadam se da će se obnoviti avion u Međuvođu, koji je sad u javnom stanju. 16. Petrovdanski padobranski kup Prijedor 2011. privukao je veliku pažnju ljubitelja padobranstva. Poseban doprinos održavanju kupa dale su posade helikoptera Mi-8. Takmičarski skokovi iz ovih helikoptera Prijedorski kup čine prepoznatljivim, budući da se iz njih u svijetu skače samo u Rusiji i Srbiji. Do sljedećeg 17. Petrovdanskog padobranskog kupa Prijedor 2012. pogledajmo ove prekrasne slike čarolije zvane Prijedorski padobranski šarm.